Bien. Bien. C'est là. Zaborio sam koja ide. Može Niko, priprema. 3, 4, sad, ajmo živo. Može, bijela. glasno mu viće. Bijela. Još glasnije. Crna. Još glasnije. Crna. Crna. Bijela. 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 Crna. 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 Još malo. Ajmo još malo. Crna. Dobar. Brmena. Može jere. Ajmo brže mijenja. Brže mijenja. Niko dolje namještaj. Namještaj dolje Niko. Može jere, kreni. Ajmo. Živo. Opa. Živo. Hop. Tu. Crvena. Bijela. Tako. Crvena. Bi glasan. Čvrst pas. Crvena. Čvrst pas. Ruke. Crvena. Bijela. Ajmo jere. Bijela. Crvena. 5 sekundi, crvena. 5 sekundi, ajmo, gura, bijela. 5 sekundi. Crvena, bijela. Dobar. Bravo. Iduća vježba ide. Tako, utrošnja, mačka. Hop. Yeah.
bijela. Hop, pogled, tako. Okolo, okolo. A još malo jere, još malo jere. Može. Crvena. Tako, pogled, da. Ajmo okolo, ajmo okolo. Hop, tako. Ajmo još malo, još malo. Ajmo Niko, spreman. Bijela. Završi. Tako, bravo. Bravo. Super. Dobro pa. Ajmo. Opa. Tu, daj ću vas pas, daj ću vas pas. Crvena. Hop, tako, bravo. Ajmo okolo, okolo, okolo. Ja pas. Opa, tu. Tako. Dobar. Ajmo. Ajmo. Tako. Tako. Da bolje pas samo. Crvena. Tako. Ove, bravo, jere. Pazi tajming, Niko, pazi tajming. Tu. Dobar. Može. Može bjela. Tako, tako. Sad dobar tajming bio. Ajmo okolo, okolo, okolo. Tap. Dobar, ajmo. Može. Crvena. Crvena. Tako. Idemo živo. Bijela. Desni. Tap. Tap. Ajmo, ajmo. Živo, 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 živo. Tako. Ajmo, pasevi, pasevi. Živo, živo, živo. Crvena. Bijela. Crvena. Desni. Tako. Ipe, sad. Kreni. Ajmo. Može. Crvena. Glasni, glasni. Crvena. Tako. Bijela. Lijevi! Tako, bravo. Ajmo živo, ajmo živo. Može. Tako, prema lopci. Crvena! Tako. Crvena! Tako. Bijela! Desni! Tako, bravo. Bravo, idemo još jedan. Može. Može. Bijela! Crvena! Bijela! Desni!